dilema, jer bolje nema. Naravno jer se ne sprema. Na ovu koridu šampioni idu. Zemlja se trese i sve se praši. Stižu neporaženi teškaši. Gavran Julijana Brašnarevića protiv Jadrana Dine Ramljaka. Dva opasna bika u borbi visokog rizika. Bijeli Marko Admira Đerzića protiv Kukana Danijela Blaževića. Ko je veća sila i šampion do 700 kila? Vihor Ante Josipovića ili Dixon Hamida Karića? Golub Mensura Akmića protiv Brizana Kasima Šahmana. Tarzo Emina Blaževića protiv Rusije Ace Batara. A bit će i dobre i sve druge borbe. Prati ih sa vama voditelj programa Azem Čauš, muzički gosti dana Mihada Kapetanović i Razve Band. Ulaz samo 10 maraka. Za sve posjetioce spremna je tombola, a sretnik će dobiti kola. A osim automobila, tu su i druge vrijedne nagrade. Info telefon 062-325-437. Veliko narodno veselje i šampionska korida. Goduša Visoko, kod Zireta, 17.9. ove godine. E tamo vodim.